Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, draga braćo i cijenjene sestre u din islamu. Poštovani slušalci, mi vam se i ovoga puta javljamo uživo iz studija i vi slušate svoj vjerski radio program Radio Nur. Kao i svake sedmice, mi se koncentrišemo na jednu temu na koju želimo da razgovaramo, a za danas smo odabrali temu koja glasi smak svijeta. Ovo je tema i činjenica u koju svaki musliman vjeruje i zna da će ovaj dan doći jednoga dana. A kada tačno, mi znamo da to niko sem Allaha ne zna, pa čak ni njegovi poslanici nisu znali. Mi smo za gosta pozvali osobu koja je, hvala Allahu, veoma obrazovana i koja je napisala knjigu posvećenu na ovu temu. Naš reporter Emir Ombašić je zabilježio intervju sa profesorom, doktorom Šefik Kurdićem dok je bio na prostoru Bosne i Hercegovine. U ovome intervju danas mi ćemo saznati, inšala, i neke radosne vijesti koje se tiču svakog vjernika, iako je ova tema malo zastrašujuća. Zato ostanite ovo pola sata uz svoje radio prijemnike i okoristimo se znanjem od našeg uvaženog profesora, doktora Šefik Kurdića. A sada, cijenjeni slušalci, započnimo našu današnju emisiju prvo sa učenjem Kur'ana. Sura 101. Al-Qari'a. Smak svijeta. Mekka. 11 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Al-Qari'a. Smak svijeta. Mal-Qari'a. Šta je smak svijeta? وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. I šta ti znaš o smaku svijeta? يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ. Toga dana će ljudi biti kao leptiri raštarkani. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. A planine kao šarena vuna iščupana. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Onaj u koga njegova dijela budu teška. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. U ugodnu životu će živjeti. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. A onaj u koga njegova dijela budu lahka. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Boravište će mu bezdan biti. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ. A znaš li ti šta će to biti? نَارٌ حَامِيَةٌ. Vatra užarena. Poštovani slušalci, vi se nalazite na talasima 810 AM i vi slušate svoj vjerski radio program koji se emituje svake nedelje na prostoru Grand Rapids, Michigan. Upravo smo poslušali suru 101 iz Kurana koja je vezana za našu današnju temu koja glasi smak svijeta. Naš gost koji će govoriti na ovu temu, inšala, je profesor dr. Šefik Kurdić, profesor na Pedagoškom fakultetu u Zenici. Assalamu alaikum, poštovani slušalci Radio Nura koji se emituje svake nedelje od 11 do 12 sati. Kao što znate, pola sata uvijek traje naša emisija na našem bosanskom jeziku. Danas imamo jednog specijalnog gosta. Evo, ja se trenutno nalazim ovdje u Zenici na Islamskom pedagoškom fakultetu. Današnji gost je Šefik Kurdić, koji inače rodom iz Tešnja, završio je Gazihusrebegovu medresu, a nakon toga završio je studije u Tunisu za hadis. A svakako, profesor je ovdje pred mene. Ako sam napravio koju grešku, on me može ispraviti. Naša današnja tema, što je možda mene malo postakla i dotakla, ispred mene se nalazi jedna knjiga, Smak svijeta. Evo, dolazi od našeg profesora Šefika Kurdića, koji će nam progovoriti koju minutu s vama o tome i svakako ostaviti prostore i vremena da se predstavi našim slušalcima. Assalamu alaikum, profesore, i dobrodošli naše talase. Alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuhu, bolje vas našao. Evo, drago mi je da mogu progovoriti nekoliko riječi za ovaj vaš lijepi Radio Nur. Jer čim je nur, znači neko svjetlo daje i nama je cilj, naravno, da to svjetlo i podržimo i da ga dalje onaj predstavljamo. Što se tiče ove knjige Smak svijeta, ona je nastala kao jedan plod
različitih gledanja na ovo pitanje. Naime, kao što znate, završetkom kalendara Maja, mnogi su rekli da je tada kraj svijeta, pa su i brojni Bošnjaci, pa i brojni drugi muslimani u svijetu, nažalost, vjerovali u jedno takvo viđenje i onda su 21. decembra 2012. godine smatrali da će doći smak svijeta. I zbog toga sam ja odlučio da napišem knjigu i da pokažem i dokažem da niko drugi osim Allaha, gospodara svemira i svih nas, ne zna kada će nastati smak svijeta, pa čak ni Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa čak ni najodabraniji melek među melekima Džibril i Emin nije znao niti zna kada će nastati smak svijeta. To jedino zna Allah dželešanuhu. Zbog toga sam ja odlučio da ovu knjigu, naravno, napišem i to da iznesem samo čisto vjerodostojne hadise, dakle, koji su utemeljeni, hasan ili sahih hadisi, na koji se može osloniti u našem vjerovanju na ovaj fenomen koji će se jednoga dana desiti. I mi to naravno ne znamo kada, ali zato znamo njegove predznake i zbog toga sam ja naveo ovdje 348 predznaka smaka svijeta koje je spomenuo Allahov miljenik i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u svojim brojnim hadisima koje je izrekao na tu temu. Evo, baš spominje se često i na TV-u i nekim drugim knjigama i na ovakav, onakav način, neki predznaci se obistili, neki nisu. Koja je to stvarno realnost smaka svijeta? Da li je on stvarno blizu ili je tako daleko od stanovaćeni? Što se tiče smaka svijeta, jasno je da je smak svijeta blizu. Zato sam ja nazvao knjigu Smak svijeta, evo dolazi, što jasno govori da je uistinu blizu zbog toga što je samim dolaskom poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam on najavljen. Jer kaže poslanik alaihi salam, ja i smak svijeta, ene o satu ke hatejni. Ja i smak svijeta smo blizu, to znači onaj smo ovdje, pokazuje dva prsta, kaži prsti, srednji prst, znači kako su jedan do drugog prsti blizu, tako je i on blizu sa smakom svijeta. Dakle, prvi predznak smaka svijeta je u stvari dolazak poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i njegovo poslaničko djelovanje. Zatim njegova smrt je jedan od, također od predznaka smaka svijeta, pa onda idu dalji predznaci gdje sam ja naveo tu naravno i male i velike predznake smaka svijeta. I najveći broj, kako smo vidjeli, i to će imati prilike čitaoci koji budu se susreli sa ovom knjigom da vide, u stvari jeste najveći broj ti predznaka ili simptoma smaka svijeta se već desio i odigrao, realizirao u ovome životu i po tome čak vidimo da je poslanik ali selam sušta istina, da govori istinu i da je on uistinu Allahov poslanik. Jer sve do sada od stotina ovih simptoma koji se desili, u stvari poslanik ali selam je najavio šta će se desiti, u kom vremenu, u kom prostoru, i mi čitajući te hadise u stvari spoznajemo i poznajemo ono što je alejhi selam kazao, a druge strane nego vještava ono što će doći, što drugi ne mogu da znaju, nego samo pretpostavljaju, a ovdje se ne radi o pretpostavci, jer ono što je Allah dželešanu kao znanje dao svome poslaniku, ni on to nije znao, niti je mogao da izmišlja, niti da pretpostavlja, jer da je bilo šta pretpostavio, jer svaka pretpostavka, kako Kur'an i Kerim kaže, ravna je laži, jer pretpostaviti može se onaj na neki način fuliti u svome, jel tako, onaj radu i djelovanju, i prema tome do sada bi već neki predznaci koji su stvarili bili drugačije postavljeni. Međutim, kada čitamo ove hadise, vidimo da je Allahov poslanik alejhi selam upravo pogodio tačno ona i precizno sve one detalje koji se do sada desili, a ono što se danas dešava tek vidimo u njegovim časnim hadisima, da se u stvari, kako bi rekao, otjelovljuje ono ili realizira ono što je poslanik alejhi selam nagovijestio, kao što imamo ove brojne sada fitnete ili smutnje koje imamo u islamskom svijetu, od Egipta preko Sirije, Palestine, ranije Bosne, Čečenije, Afganistana, sve je to poslanik alejhi selam u stvari najavio i čak nam kazao da će iza toga doći jedno posebno vrijeme kada će muslimani staviti sve pod svoju kontrolu i kada će muslimani zavladati svijetom, i to je jasna, onaj, jasna nagovještaj da nema smaka svijeta prije toga. Dakle, moraju muslimani naravno sve staviti pod svoju kontrolu, moraju zadominirati, jer je to ono što je poslanik alejhi selam obećao, ili kako kaže da neće, kaže se, desiti smak svijeta sve dok islam ne uđe u svaku zemlju, svaku državu, svako područje, u svaki grad, u svaku mahalu i svaku kuću. Dakle, to je jasan znak da je vrijeme pred nama, i ovo što imamo danas, ovi
koje kakve iskušenja, to je samo, naravno, kao što znate, nagovještaj onoga što će doći poslije i zbog toga muslimani koji vjeruju poslanika, ali i selam, znaju da on govori istinu, jer je ovi svi predznaci koji su ostvarni, realizirani, to dokazalo, a druge strane, i do toga nema, mi vjerujemo u poslanika, ali i selama, kao istinu. Ali ovo je jasno i decidno, precizno, dakle, tako ilustrativno pokazano da čak i čovjek koji nema vjere u Allaha Đelešanu mora to priznati ukoliko bude iščitavao njegove hadise i bude se obraćao naravno na ovaj tekst koji je spomenut pored ostaloga u ovoj knjizi i brojnim drugim knjigama koji su naravno napisane na arapskom jeziku, jer ja sam upravo iz hadijskih dijela crpio to i naravno komentirao na sebi svojstven način da bi to približio našim ljudima koji poznaju bosanski jezik, da bi na neki način shvatili, razumjeli ispravno sve detalje koje je poslanik alejhi selam tako precizno nagovijestio i naravno nagovijestio ono što će biti, pa zbog toga kažem vrlo je značajno da mi ne samo ono što je do sada realizirano pročitamo, nego da čitamo ono što se sad dešava i ono što će se desiti u skoroj budućnosti, a očito je da je vrlo mali broj predznaka smaka svijeta još ostao, dakle veliki predznaci smaka svijeta i ponešto mali predznaka sudnjega dana smaka svijeta koji će, ako Bog da, vrlo brzo da se dese i realiziraju. Profesore, šta nam možete savjetiti? Kako da se ponašamo u ovim vremenima trenutno? Pa, poslanik alejhiselam je to jasno pokazao da će doći vrijeme fitneta. Mi to danas imamo, nažalost, u brojnim muslimanskim zemljama i u čitavom svijetu, da su muslimani stornirani, gurnuti na neki način na marginu. I onda je rečeno da će doći najviše i sukoba među samim muslimanima, što imamo prilike danas vidjeti i kod nas i u svijetu. I zbog toga poslanik alejhiselam kaže, kada nastane vrijeme fitneta, onda kaže, ali badetu fil herđi, kehidžeti ilije, kaže poslanik alejhi selam, kada nastane veliki broj ubistava i smutnji, onda je ibadet najbolji u tom periodu. Dakle, čovjek treba se vratiti Allahu da ga moli, da on ne skrene, tako dalje, jer kaže, to je kao hidža meni, kaže poslanik alejhi selam, kao da se sklanjamo njemu u okrilje, kao da bježimo njemu da nas on spasi. Zbog toga čovjek treba uistinu da vodi računa u svom radu i djelovanju, da on ne stekne ili ne podstakne ili ne potpiruje neku vrstu mržnje i fitneta koje se rađa danas u svijetu, pa čak i među muslimanima samim. I nagovijestio je poslanik alejhi selam da je molio Allaha Đelešanu za određene stvari da mu dadne, da nikada Allah ne uništi njegov ummet sa sušom, zatim sa poplavom i sa spoljnim neprijateljem. To mu je sve uvažio, ali nije mu primio dovu, kako kaže poslanik alejhi selam, da neće biti međusobno među muslimanima trvenja i raznih fitneta, i to mi vidimo i danas u svijetu, pa čak i kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini. I zbog toga čovjek treba da bude oprezan, da on ničim ne donese, niti da doprinese da se razvija i razbuktava neka vrsta smutnje među muslimanima, i to treba naravno da se čuva. A što se tiče onoga što je poslanik alejhi selam najavio da se desiti, ja želim ovom prilikom obavijestiti naše slušatelje da to imaju u vidu, da se smak svijeta neće desiti nad muslimanima. I to je ono što nas posebno ovako raduje i što je poslanik alejhi selam najavio. Ostanite dakle vjernici, ostanite pravi, onaj, jel tako, sljedbenici moga sunneta, time poslanik alejhi selam hoće da kaže, i onda nećete imati ti dilema i problema i ono da se ljudi ne plaše kada će biti smak svijeta. Jer smak svijeta se neće desiti na muslimanima ili nad muslimanima, nego samo na nemuslimanima, na najvećim zločincima i na licemjerima. Jer poslanik alejhi selam kaže, kako bilježi imam Muslim u svome vjerodostojnom dijelu Sahih, kaže se tamo, la takumu satu illa ala širarin nasi, kaže, smak svijeta će se desiti samo na najgorijim Allahovim stvorenjima. Dakle, neće na muslimanima, jer kaže poslanik alejhiselam, iz pravca Jemena pred kraj svijeta će krenuti jedan povjetarac koji će biti poput svile, dakle, tako lijep, koji će ljude osvježavati. I kad naiđe pored vjernika, uzet će mu dušu. Tako da vjernik neće ni osjetiti smrt, a on će preseliti. I onda tek nakon toga, kada i zadnju dušu Allah uzme putem tog povjetarca, jel tako, od muslimana, onda će se desiti smak svijeta kao najgori, najdrastičniji i najteži moment za čitavo čovječanstvo. To je kosmička kataklizma koja se desiti na najgorim ljudima, to je na nevjernicima, munaficima, zločincima,
a neće desiti na muslimanima. I to sam ja jasno podvukao i potvrtao u toj knjizi i te hadise naveo kako bi na neki način nas muslimane malo, jel tako, raspoložio i da znamo da treba još samo malo izdurati, izdržati sve ove, sva ova iskušenja i ove smutnje koje se nadvile nad muslimanski ummet kako bi sačuvali sebe i svoju vjeru i kako bi ostali vjernici i kako bi Allah dželešanu putem, dakle, tog povjetarca koji će biti kao svila i nećemo ni osjetiti smrt, a mi ćemo preseliti na onaj svijet. Tako da, dakle, musliman ima povjerenje u poslanika, alejhi selam, a imali smo povjerenje zato što smo uvijek vjerovali u njega. S jedne strane, s druge strane, vidimo sve ove stotine, ovi razni predznaka smaka svijeta koji se već realizirali i desili, da je on istina i onda, naravno, vjerujemo da će biti onako kako je on i kazao u svojim vjerodostojnim hadisima. Profesore, poznajem lično da si preveo mnoge knjige, da se napisao mnoge knjige i lično imao svoje biblioteci. Kakav je odaziv našeg bošnjačkog naroda prema knjizi, prema kupovini, prema čitanju? Pa ja sam do sada učestvovao u prevođenju Buharije, bio sam jedan od prevodioca, zatim u prevodu Ibn Kesira, njegovog tefsira, preveo sam skraćenu verziju Muslima, evo sada sam pri kraju, treba uskoro se štampa za 2-3 mjeseca, ide u štampu, ako Bog da, jedan od najvećih projekata, to je kompletan Muslimov sahih, koji će ići u 8 tomova na 5000 stranica, sa komentarom, naravno našim, ali na koji smo se oslanjali na Nevevija i sve ove velikane islamske, jel tako, naše kulture i civilizacije. I mi ćemo, inša Allah, i pored toga, naravno, prijevoda, ja sam do sada objavio 33 knjige koje su u originalu na bosanskom jeziku. I hvala Allahu Đelešanu, naš narod ipak čita knjigu, iako nije to možda u onom u opsegu kako mi htjeli, ali svaka knjiga vidim da ide dobro, pa čak i ova posljednja o smaku svijeta vidim da je bila zanimljiva vjerovatno narodu, pa je prilično toga otišlo, vrlo malo mi je ostalo, a štampio sam jedan poveći tiraž, tako da mogu onaj reći da naši Bošnjaci, posebno omladina, ja zahvalim Allahu Đelešanu, danas i tekako čita i saznaje ono što je vezano za Allahovu vjeru i sve više omladine koja se vraća, hvala Bogu, svojim korijenima, tom, jel tako, univerzalnoj vrednoti islama i toj ljepoti koju je Allah šanu dao i možemo kazati da te knjige prilično idu, iako je kriza, naravno, i ova materijalna i onda je, zbog toga ne možemo ne očekivati da ljudi onaj uzmu knjigu, ali da nije ove materijalne, ekonomske krize, sigurno bi knjiga išla još bolje. Pošto smo ograničeni sa vremenom i nešto, želite nešto poručiti našim slušalcima gore u Americi, nešto za kraj? Evo, ja bih poručio, naravno, da ova iskušenja kroz koja prolazimo, da ne podlegnemo iskušenjima, iskušenja koja natura materializam ovaj koji je obezduhovio našu lijepu vjeru, da čuvamo svoju vjeru, jer jedino s vjerom možemo ući u džennet. Sve ostalo, i novac, i kuće, i razna druga materijalna sredstva će ostati na ovome svijetu, a mi se pripremimo za vječni svijet, za onaj svijet, za ahiret, koji, kako Allah kaže, hajrun ve abka, on je vječan i on je bolji nego ovaj svijet, pa prema tome trebamo nešto poslati tamo i ja bih vas zamolio da čuvamo svoju vjeru, da očuvamo svoju vjeru, jer je to ključ za ulazak u džennet, a sve ostalo koliko mognemo dalje, kao što kaže Allah dželešanu, la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah neće opteretiti čovjeka više nego što može. Pa onoliko koliko možete, potrudite se da budete Allahovi robovi i da na neki način očuvamo svoju vjeru i da to što je još bolje prenesemo na generacije koje dolaze iza nas i zbog toga je vrlo bitno da radite na tom izgradnji raznih naših islamskih centara i duhovnih centara gdje ćemo očuvati sebe i našu djecu od asimilacije i od, naravno, onoga što će nas dovesti ne do Allah, do vatre i džehennemski ti strahota koje Allah šano obećava putem Kur'an i Kerima i Allahov poslanik, alejhi selam, i evo koristim priliku da poselamim slušatelje ovog našeg radija i da im poželim svako dobro, hajr, da poželim da našima umrlima Allah oprosti grijehe, da bolesne da im izlečenje i uzdravljenje, a nas da sačuva da živimo u skladu sa Allahovim propisima i da budemo živi i zdravi i u leđima pravi, što ja volim kazati. Veselamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Poštovani slušalci, to je bio profesor Šefik Kurdić, a Alane, ti možeš preuzeti dalje. Selam alaikum.
Alaikum salam Emre, Allah ti podario svako dobro, hvala ti na proslijeđenom materijalu, hvala ti što si odvojio svoje vrijeme da napraviš intervju sa ovim našim poznatim profesorom, doktorom Šefi Kurićem i mi se zahvaljujemo ovoga puta našeme gostu današnjem na njegovom gostovanju na našeme radiju, Radio Nur. A sada idemo sa jednom jako lijepom ilahijom i nastavljamo dalje sa našom emisijom Inšala. Kad se mora sastave, kad se brda rastave, kada čuješ strašan glas, od koga ćeš tražit spas? O Allahu jedini, sudnji dan kad nastupi, ti nas raha poštedi. O Allahu milosni, ti nas raha poštedi, sudnji dan kad nastupi. Kada zemlja zadrhti, kad te majka ostavi, kome li ćeš onda poć, kog ćeš zvati u pomoć? O Allahu jedini, sudnji dan kad nastupi, ti nas raha poštedi. O Allahu milosni, ti nas raha poštedi, sudnji dan kad nastupi. Kada nebo propadne, zvijezde seđdu učine, kuda li ćeš onda poć, kog ćeš zvati u pomoć? O Allahu jedini, sudnji dan kad nastupi, ti nas raha poštedi. O Allahu milosni, ti nas raha poštedi, sudnji dan kad nastupi. Kad izgubi sunce sjaj, kada svemu dođe kraj, kada čuješ strašan glas, gdje ćeš onda tražit spas? O Allahu jedini, sudnji dan kad nastupi, ti nas raha poštedi. O Allahu milosni, ti nas raha poštedi, sudnji dan kad nastupi. Kada dođe zadnji dan, kad ostaneš robe.